Pronto. Pozor. Ovdje smo na Mirogoju da odamo počast svim žrtvama nacističko-fašističko-ustaškog terora Drugoga svjetskog rata. Da se sjetimo 6 milijuna židova koji su izbrisani s lica zemlje zato jer su bili židovi koje su njihovi krvnici obilježili ljudima drugoga reda, za koje nema mjesta u arijevskoj Europi kako je želio Adolf Hitler. Zbog tog su se diljem okupirane Europe židovi odvodili u koncentracijske logore u kojima su na najbrutalniji način ponižavani, mučeni i ubijani. Bez razlike radilo se o starcima, ženama ili djeci. U logorima diljem Europe stradalo je 1,5 milijuna židovske djece. Ljudsko dostojanstvo, osobnost, ponos obezvrijeđeni su na sve najbrutalnije i najperfidnije načine. Ti ljudi bili su za zločince samo brojevi. Iskor Elohim et nešmotahenu bne Izrael hakedoshim, ve hatehorim še na flubi de arocehim, ve nišpehu damam be Jasenovac, Stara Gradiška, Đakovo Pag, Loborgrad, Jadovno, Varšava, Bergen-Belzen, Auschwitz, Treblinka, Dachau, u Višar, Mahanot, Hašmadabe, Europa, Šeumbe tu, vešener hegu, vešeniška tu, vešeni srefu, vešenit behu, vešene heku al kiduška šem. Mile naše dječice, naše drage braće, sestara, kao i svih naših najmilih pali kao žrtve okrutnih krvnika, koji su se bacili na svoje žrtve poput pobješenih zvijeri, mučili ih, klali, ubijali, žive zakapali, staro i mlado, muško i žensko, majke i djecu bez milosti osjećanja. Srce nam podrhtava pri pomisli pod kakvim užasnim mukama i groznim patnjama su naši najmili završili sa životom, samo zato što su bili tvoji vjernici, što su bili židovi.